Planirani preventivni pregledi odloženi su za iduću nedjelju, odnosno 23. jun, zbog predstojećeg vjerskog praznika Kurban Bajrama. Ova odluka odobrena je od Ministarstva zdravlja, a odnosi se na pacijente iz Novog Pazara, Tutina i Sjenice. Preventivni pregledi koji će se i ove nedelje organizovati u domovima zdravlja širom Srbije u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici biće odloženi za 23. jun zbog predstojećeg Kurban Bajrama. Predviđeno je mnogo pregleda, a kao i do sada pacijenti se mogu javiti bez uputa i zakazivanja termina. Prevencija je najbolja, najjeftinija i na taj način možemo veliki broj teških bolesti koje su bez simptoma da otkrijemo vrlo brzo. Radit ćemo zajedno kao i do sada Dom zdravlja i opšta bolnica. Biće pregledi dece u dečijem dispanzeru, kompletni praktično pregledi. Pozivam roditelje da iskoriste priliku da dovedu decu, da se deca pregledaju. Preventivni pregledi su od 8 ujutru do 5 posle podne. Imaćemo i preventivne preglede u Domu zdravlja, gde će se raditi pregled od strane opštih lekara, pregled, merenje pritiska. Radit će se kompletna laboratorija, u ovom slučaju ćemo da radimo tumor markere, ono što je posebno bitno zbog nekih ozbiljnih i opasnih bolesti, CA kao opšti tumor marker, CA19-9 i alfa-fetoprotein su tumor markeri koji će se raditi tog dana. Ovde u dijagnostičkom centru ćemo imati ultrazvuk stomaka i ultrazvuk karlice, to će raditi naši radiolozi i ono što prvi put radimo ovde na našem prostoru, bit će preventivni pregledi mladeža zbog toga što je leto počelo i to će raditi naši dermatolozi. Svi pacijenti koji budu došli na preglede prvo se javljaju lekaru opšte prakse koji će ih onda uputiti na ultrazvuk stomaka i karlice i ili dermatološki pregled.